Dobroveče. Dobrodošli u Gradske vijesti radio televizije Slobomir. Republika Srpska danas slavi svoj 26. rođendan, pa ćemo tome posvetiti veći dio današnje emisije. Slijede najvažnije vijesti. U Banja Luci se danas održala centralna manifestacija povodom 9. januara Dana Republike Srpske. U Bijeljini je polaganjem cvijeća i vijenaca na spomenik na trgu kralja Petra I. Karađorđevića svečano obilježen Dan Republike. Mladi SDS i SNSD u Bijeljini obilježili 9. januar. Povodom božićnih praznika i rekordnog broja članova i posjetilaca Narodne biblioteke Filip Višnjić u Bijeljini, gradonačelnik Mićić donirao lični prilog ovoj ustanovi. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjeriti nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. U Banja Luci se danas održao niz manifestacija kojim se obilježio 9. januar, Dan Republike Srpske, među kojima su svečani defile, svečana akademija i prijem u predsjedništvu Republike Srpske. Bivšeg predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, odlikovao je Ordenom Republike Srpske na Lenti za naročite zasluge u razvijanju saradnje i političkih odnosa između Srbije, Republike Srpske i drugih država, kao i za izuzetan doprinos u afirmaciji i posljeratnom razvoju Srpske. Tomislav Nikolić je rekao da su Kosovo i Republika Srpska dva najveća izazova za svakog predsjednika Srbije, te da je i on tokom bavljenja politikom uvijek nastojao da pomogne Republiku Srpsku. Ako je put da se ujedinimo, vaša samostalnost i nezavisnost, od srca vam želim samostalnost i nezavisnost. S tog puta ne smije se skrenuti. I bit će još 100 prepreka. Ali mi smo samo oni ljudi koji idu ispred volje naroda. A volja naroda je jasna. Srbija i Republika Srpska odlučivat će zajednički o zajedničkoj sudbini. Istim ordenom odlikovan je i lider Slobodarske partije Austrije Heinz Christian Strache za naročite zasluge u razvijanju i učvršćivanju saradnje i političkih odnosa između Austrije i Republike Srpske. Ordenom zastave Republike Srpske sa zlatnim vijencem odlikovani su i bivši gradonačelnik Prijedora Marko Pavić, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić, te proslavljeni režiser Emir Kusturica, koji je istakao da zapadne sile već 7 vijekova nad srpskim narodom sprovode jednu vrstu genocida, a srpski narod se bori da očuva svoj jezik i identitet. Zbog toga je izuzetno važno da naša ideja o slobodi se projektuje kroz očuvanje našeg jezika, kroz očuvanje naše crkve koji su zapravo bili paralelno vododelnica našeg naroda i posebno Republike Srpske koja se nalazi na najzapadnijoj tački na kojoj naš narod živi. Pokušavali su preglasavanjem kao i obično da ukinu i institucije i mnoge stvari, ali evo i Dan Republike Srpske. Međutim, nije to uspjelo, neće nikada ni uspjeti. To je samo nešto što nam daje snagu da se još jašće i još žešće borimo za Republiku Srpsku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, obraćajući se prisutnima, rekao je da su odlikovani dali nesumnjiv doprinos stvaranju i jačanju Srpske, koja je država srpskoga naroda, ali da je široka i velika da prihvati i sve druge koji ovdje žele da žive u miru. Dakle, sav ovaj period Republike Srpske 26, naših zajedničkih godina, su godine kada smo ojačali, shvatili, postali samosvjesni i postali odlučni da ne oklijevamo očuvanju naših prava, našeg ustavnog poretka, našeg ustava i naše republike. Zato svaki doprinos, znanih i neznanih, vas koji dobijate danas odlikovanje, oni koji su to dobili ranije ili će dobiti u budućnosti, svakako znači da Republika Srpska u kontinuitetu traje. Danas je posthumno odlikovan i Ljubiša Savić Mauzer, zatim ruski motoklub Noćni Vukovi, direktor fonda PIO Mladen Milić, posthumno Drago Tadić, bivši poslanik u Narodnoj skupštini, KUD Slavko Mandić Laktaš, ženski kamerni kor Banja Lučanke, Savez Slijepih,
Pištalo Vladimir književnik iz SAD-a, humanitarna organizacija Srbi za Srbe iz Beograda, te brojne organizacije i pojedinci. Svečano obilježavanje 26. rođendana Republike Srpske u Bijeljini počelo je polaganjem cvijeća i vijenaca na spomenik na trgu kralja Petra I. Karađorđevića. Nakon toga upriličen je prijem za privrednike i društveno uspješne pojedince grada Bijeljina. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je rekao da je ovaj praznik značajan za sve građane Republike Srpske koji se već 10 godina u Bijeljini obilježava dan ranije, 8. januara. Moram reći da sam posebno zadovoljan današnjim odzivom. Veliki broj ljudi je došao, veliki broj privrednika i mi uvijek uz obilježavanje dana Republike Srpske, uz isticanja značaja stvaranja Republike Srpske i dana Republike Srpske, probamo dati puno više na značaju privrednicima našeg grada, jer bez privrede i bez radnih mjesta i bez privrednika u našem gradu nema ni opstanka Republike Srpske, nema napretka, nema razvoja. Predsjednik boračke organizacije Bijeljina Miodrag Stevanović naveo je da je Dan Republike najveći praznik za sve pripadnike Vojske Republike Srpske, za sve veterane i učesnike odbrambeno-otadžbinskog rata. Mi ćemo danas ovdje ispred gradskog spomenika položiti vijenice, ispred spomenika poginulim borcima, sjećajući se na naše poginule drugove i u budući ćemo sigurno uvijek obilježavati ovaj datum. Boračka organizacija Republike Srpske će i sutra učestvovati na svečanom defileu u Banja Luci i time ćemo i mi dati doprinos i obilježavanje Dana Republike. Najteže je bilo stvoriti Republiku Srpsku, sad je na nama i na političarima da damo sve od sebe da ova republika opstane, da znamo zašto smo se borili i da mi borci imamo našu srpsku državu koju smo sigurno i zaslužili. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, koji je također prisustvovao obilježavanju Dana Republike u Bijeljini, istakao je da je došao u ovaj grad kako bi sa njegovim žiteljima proslavio rođendan najljepše republike na svijetu, Republike Srpske. On je dodao da je današnji dan i prilika da se svi građani sjete onih koji su stvarali i svoje živote dali za Srpsku. Ovo je i trenutak da kažemo da je Republika Srpska sigurno zadovoljna sa narodom i onim koji su je stvarali, ali istovremeno treba postaviti pitanje da li su i oni koji su je stvarali i da li bi oni koji su dali svoje živote u stvaranju Republike Srpske bili u potpunosti zadovoljni sada sa Republikom Srpskom. Vlasnik preduzeća Spektar Drink, Đorđe Slavinjak, rekao je da privrednici Republike Srpske nastoje da stvore što bolji poslovni ambijent kako bi građani imali što bolje uslove za život. Sa zadovoljstvom obilježavamo 25 godina postojanja Republike Srpske. Značajan datum, pogotovo sa činjenicom da su mnogi patriote, borci Republike Srpske ugradili svoje živote za ovo da imamo danas svoj mir, da živimo u dostojanstvu i uzajamnom poštovanju sa svim drugim narodima na prostoru Bosne i Hercegovine. Vlada najavljuje radikalne mjere poboljšanja odnosa prema privredi, prema realnom sektoru, a mi se zaista nadamo da će tako biti i spremni smo kao do sada da svi iz realnog sektora damo svoj doprinos da naša Republika Srpska bude jača, bolja i ljepša nego do sada. Obilježavanju Dana oružanih snaga u Bijeljini prisustvovali su privrednici, borci Semberije, pripadnici 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine, predstavnici svih nivoa vlasti Bosne i Hercegovine, predstavnici Narodne skupštine Republike Srpske, političkih partija koje djeluju u gradu i brojni građani. Mladi aktivisti gradskog odbora Srpske demokratske stranke Bijeljina odali su počast i položili cvijeće na spomenik poginulim borcima Vojske Republike Srpske povodom Dana Republike i 26 godina od njenog osnivanja. Predsjednik aktiva mladih SDS-a Bijeljina Vladimir Ljubojević čestitao je svim sugrađanima i prvom rukovodstvu Srpske današnji praznik, te poručio da će mladi raditi na prosperitetu Srpske. Mi smo danas se okupili na spomeniku poginulim borcima da odamo čast ljudima koji su najzaslužniji za stvaranje Republike Srpske i da ovom prilikom ja želim posebno da jednu poruku pošaljem svima da opstanak na ovim područjima mora da prati ekonomski rast. Mi smo svjedoci danas i ovih dana da su neke političke stranke dijele pasoše. Mi mislimo da je to jedna loša poruka, da odlazak sa ovih prostora predstavlja možda i najveći udarac Republici Srpskoj, a to se ogleda u nerazvijenoj privredi, industriji, ekonomiji. Danas je dan kada se moramo sjetiti svih onih koji su dali svoje živote za stvaranje Republike Srpske. Dan kada se moramo sjetiti svih ostalih boračkih kategorija.
26 godina posle, mi imamo daleko lakši zadatak. Mi nemamo zadatak da stvorimo Republiku Srpsku, imamo zadatak da je jačamo, da je činimo boljom. Kao osobi čiji otac dao život za ovu zemlju, naravno da moje porodice i meni samom današnji dan mnogo znači. Smatram da je naša dužnost i obaveza da čuvamo lik i djelo svih onih koji su učestvovali u stvaranju ove zemlje. Međutim, ne mogu da se ne zapitam da li je moj otac i drugi očev žrtvovao za Republiku Srpsku kakva je ona danas. Ono što ostaje na nama mladima jeste da damo sve od sebe i na sve načine pokušamo stvoriti neko bolje sutra unutar naše otadžbine i na taj način naše očeve učinimo ponosnim. Mladi socijaldemokrati danas su u Bijeljini i na Gradskom trgu organizovali slavlje povodom Dana Republike, na kojim su građanima dijelili zastavice i pasoše srpske sa svim značajnim informacijama o Republici i o turističkim potencijalima. Predsjednik mladih socijaldemokrata u Bijeljini Goran Janjić istakao je da je ovo kreativna ideja, te da je ova stranka na svaki način željela da privuče pažnju na ono što je najvažnije, a to je Republika Srpska. Mladi SNSD položili su vijence na centralni spomenik palim borcima, na kojima je ispisana poruka zahvalnosti najzaslužnijim za stvaranje Republike Srpske. Slavimo ga prije svega zato što ga osjećamo kao svoj praznik, zato što se poistovjećujemo sa njim, sa našom državom, ali ga jednim dijelom slavimo i jače i snažnije kao odgovor na sve te pokušaje da nam se ospori pravo da slavimo današnji dan. Ono što je važno danas reći jeste, odnosno poslati jednu poruku mira, pozvati sve naše komšije iz Federacije Bosne i Hercegovine da nam se pridruže, da nam čestitaju današnji praznik, naš rođendan, da nam dozvole da ga slavimo, da nam ne osporavaju i da zajednički gradimo bolje međuljudske odnose na našim prostorima. Ova akcija koju provodimo na teritoriji čitave Republike Srpske, dakle u svim opštinama i gradovima Republike Srpske, danas se dijele pasoši Republike Srpske koje smo sami napravili. Cilj nam je da izazovemo, da kažem, što veću medijsku pažnju, da na taj način promovišemo sve te naše ljepote koje nesumnjivo imamo u Republici Srpskoj. To je s jedne strane, s druge strane, cilj nam je da pošaljemo poruku da je Republika Srpska u našim srcima samostalna, da je na neki način, možemo slobodno reći, država. Povodom božićnog praznika i rekordnog broja članova i posjetilaca Narodne biblioteke Filip Višić u Bijeljini, gradonačelnik Mićo Mićić poklonio je ovoj ustanovi 2000 konvertibilnih maraka za nabavku novih naslova. Direktor biblioteke Jovan Cvjetković zahvalio je gradonačelniku na ličnoj donaciji, te istakao da je za 2000 maraka kupljeno 200 novih naslova koji su najtraženiji među čitaocima, a riječ je o beletristici, dijelu školske lektire i dječjoj literaturi. Ovom prilikom Cvjetković je pozvao gradske privrednike i sve dobre ljude u Bijeljini da pomognu biblioteci u nabavci knjiga. U jeku elektronike i kad se sve više gleda internet i različite društvene mreže, zaista mi je zadovoljstvo da ima veliki broj ljudi koji hoće da čitaju, imaju vremena da čitaju i zato smo se baš odlučili da te naslove koji su bitni, naslovi koji su traženi, bez obzira koji je žanr, bitno je da su naši sugrađani zadovoljni. Nadam se da sam pomogao biblioteci, nadam se da sam pomogao i sugrađanima i evo, nastavit ću u tom smislu da i možda i preko gradske uprave i ja lično opet nabavimo još, vidjet ćemo kako će ovo proći, da obogatimo još našu biblioteku s obzirom da zaista je najbolja biblioteka u Bosni i Hercegovini. Kada su u pitanju ove knjige koje smo danas kupili od donacije koju nam je poklonio gradonačelnik Mićić, reći ćemo da smo nabavili oko 200 novih naslova, prije svega bestsellera, školske lektire kao i nešto dječije literature. Biblioteka posljednjih 8 godina svake godine bilježi značajan porast i korisnika usluga kao i posjetilaca, tako da smo i prošlu 2017. godinu završili sa 8501 korisnikom i sa više od 165.000 posjetilaca, što je zaista apsolutni rekord. Pozvaću još jednom i sve privrednike i sve dobre ljude na području grada Bijeljine da dođu u biblioteku i da nam se obrate, znači da nam pomognu u nabavci knjiga, jer biblioteka ima potrebu svake godine da nabavi knjige u vrijednosti od oko 30.000 maraka. Mi raspolažemo sa svega par hiljada u budžetu za nabavku novih naslova, tako da nam je svaka pomoć dobrodošla. Pred kraj grada slijede servisne informacije iz Elektrobijeljine. Thank you.
Vrijeme sutra ujutro i prije podne oblačno sa kišom. Doći će do pada temperature još za par stepeni, a zbog oblačnog vremena dnevni hod neće biti veliki. Jutarnja temperatura vazduha iznosit će od 4 do 9, a najviša dnevna od 6 do 13 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. U Banja Luci se danas održala centralna manifestacija povodom 9. januara Dana Republike Srpske. U Bijeljini je polaganjem cvijeća i vijenaca na spomenik na Trgu kralja Petra I. Karađorđevića svečano obilježen Dan Republike. Mladi SDS i SNSD u Bijeljini obilježili 9. januar. Povodom božićnih praznika i rekordnog broja članova i posjetilaca Narodne biblioteke Filip Višnjić u Bijeljini, gradonačelnik Mićić donirao lični prilog ovoj ustanovi. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti radio televizije Slobomir su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.